Košarkaši Pirota već desetak dana vredno se pripremaju za debi u Košarkaškoj ligi Srbije. Prvi zadatak rukovodstva kluba i sportskog centra Pirot je da se ispune standardi za igranje u tom rangu takmičenja. Juče su u halu K stigli novi koševi. Čekaju se lopte. Propozicije nalažu da koševi ne idu sa plafona, nego da mora da budu uzemljeni dole u parketu, tako da su sportski centar obezbedio nove konstrukcije, da se menjuju lopte, propozicije isto kaže da se budu spalding, da ne budu više molten lopte, tako da to ovih dana treba da promenimo. Sigurno da je to razlika za košarkaše, sigurno da je različito šutirati jednim loptima, drugim loptama, koševi, sve to, tako da imamo dosta vremena, nekih mjesec dana imamo da uigramo na tim novim košima sa tim novim loptama, da kažem. Kao što ste rekli, desetak dana, tačnije 16. trening u toku, mi radimo dobro, fizička priprema po programu Milana Stavela. Narednih dana treba da se obeleži parket, brendira hala i prošire slačionice. Sportski centar Pirot će to uraditi uz podršku grada. Što se tiče sportskog dela, već su dogovorene i prve trening utakmice. Prva pripremna utakmica nam je 2. septembra u Aleksincu protiv ekipe Napretka. Znamo da su oni prošle godine obezbedili Superligu, ali se nije igrala, znači završni deo Košarkaške lige Srbije, da su odigrali jednu fenomenalnu sezonu, da su imali. Sljedeća utakmica je 5. septembra protiv Mladosti Zemuna, koja je na pripremama na Borskom jezeru. Idemo u Bor da odigramo tu utakmicu i tako sve redom idu, znači utakmice, da ne nabrajam sad sve redom, da kažem, spremamo se za 26. septembar. Đonlić, Rašić i Dragović su prva pojačanja našeg kluba za novu sezonu. Od ponedeljka se uz njih očekuju još dva nova igrača. Tako, bit će to još imena. Miloš Vraneš je potpisao kod naš igrač Vrsa prošle godine i doveli smo jednog Amerikanca, tako da on treba da dođe, otprilike oni svi treba se priključiti od između 1. i 5. septembra, tako da smo otprilike, nam je to roster, vidjet ćemo u hodu. Ponovo ponavljam da smo novi u ligi, da ćemo vidjeti da li će biti potrebno za dodatnim pojačanjem i šta će biti, znači to ćemo da vidimo u hodu. Prvenstvo Košarkaške lige Srbije, ako ne bude nekih izmena, počinje 26. septembra.